Prije koji dan obećana pomoć Republike Srbije stigla je u BiH. Kontingent od 10.000 doza AstraZeneca vakcine namijenjenih Federaciji BiH. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić uručio je predsjedavajućem Miloradu Dodiku i članovima predsjedništva BiH Šefiku Džaferoviću i Željku Komšiću. I dok je predsjednik Vučić nudio dodatnu pomoć BiH uz mogućnost izbora među vakcinama kojima Srbija raspolaže, u Sarajevu su se smjenjivali neizmjerna zahvalnost i pokušaj da se ovaj velikodušni čin minimizira i politizuje. Dok Republika Srpska hvata zalet za imunizaciju svojih stanovnika, prve vakcine stigle su i u Federaciju BiH, namijenjene prvenstveno zdravstvenim radnicima angažovanim u crvenoj COVID zoni. Tamo gdje je zakazala moćna Evropska unija i globalni mehanizmi, ispoljena je komšijska srpska solidarnost. Ja sam srećan ako ćemo time da spasemo 5 života, 10 života ili 20 života, to je važna i velika stvar. Uz podsjećanje da je zahvaljujući Srbiji oko 3500 zdravstvenih radnika iz Srpske već vakcinisano, srpski član i predsjedavajući predsjedništva Milorad Dodik zahvalio je Vučiću i na donaciji Sarajevu i Federaciji. Srbija je to mogla da upotrebi za svoje građane, naravno, ali upravo odnos koji se vidi od strane Srbije vezano i za Makedoniju, za Crnu Goru, pa evo i Bosnu i Hercegovinu u cjelini, svakako na najbolji mogući način govori o politikama koje se vode u Srbiji. I Željko Komšić i Šefik Džaferović uz više puta ponovljenu zahvalnost Srbiji i njenom predsjedniku na donaciji trenutno najtraženijih bočica na planeti, obećali su i pozitivan pomak u odnosima BiH i Srbije, ali i Zapadnog Balkana. Zahvalnost predsjedniku Vučiću i Srbiji na ovoj pomoći. Ja znam da će to izazvati različite komentare. Ako samo jedna od ovih 5.000 vakcina ili 10 potencijalno, o čemu smo također razgovarali, spasi jedan život nekome u Bosni i Hercegovini, sve vrijedi. Želim da se zahvalim Republici Srbiji i predsjedniku Republike Srbije, gospodinu Aleksandru Vučiću, na iskazanom činu solidarnosti prema Bosni i Hercegovini. Današnji sastanak i dolazak predsjednika Vučića ovdje na Sarajevski aerodrom nije samo uručivanje donacije. To je za mene nešto više od toga. Krajnje je dakle vrijeme da intenziviramo naš dijalog. Dosta je više tenzija. No, tenzije uobičajene sarajevske najprizemnije ponovo su pokrenule lavinu u pokušaju minimiziranja uručenog dara i dobrih namjera Srbije. Dok su na aerodromu Vučiću širili crveni tepih, samo koji kilometar dalje Bakir Izetbegović je jeftinom retorikom pokušao da banalizuje dobre namjere Srbije. Simboličan gest, ja ga vidim kao uzvratni gest na ono što je Bosna i Hercegovina uradila prije par mjeseci kada je bila jako teška situacija u Sandžaku. Par hiljada vakcina ili već koliko je došlo neće nešto bitno promijeniti. Najdalje ili najniže otišla Izetbegovićeva gaf ministarka Bisera Turković, aludirajući na proizvodnju darovanih doza u indijskom ogranku kompanije, omiljenim medijima kazivala je kako je vakcina vrlo dostupna, lako nabavljiva, namijenjena samo siromašnim zemljama, bez registracije u Evropskoj uniji. Zaboravila je međutim, kao i njen šef, da kaže zašto lako nabavljivu vakcinu ili bilo koju drugu rusku, kinesku, evropsku, američku, Federacija BiH nije nabavila i zašto su taj entitet gurnuli na dno Evrope kao jedinu teritoriju koja za svoje građane nije obezbijedila ni jednu dozu bilo koje vakcine. Demantio je munjevito stigao od Svjetske zdravstvene organizacije kako je AstraZeneca proizvedena u Indiji identična onoj koja se proizvodi u zemljama Unije i kako je donirana vakcina odobrena od Evropske agencije za lijekove. Smatram da je ova izjava potpuno glupa i nepotrebna i da u tom pogledu apsolutno ne ide na fon onoga o čem smo mi razgovarali, a to je da širimo što je moguće dobre odnose i da ih razvijam. Evo, ja sam ponudio, tražite koju hoćete. Tražite koju hoćete, poslaću vam u reku od 10 dana koju hoćete vakcinu. Ali ne mislim ja da je problem u vakcini, AstraZeneca odlična vakcina. Odlična vakcina.
Uz 4 postojeće na raspolaganju će uskoro biti i 5, jer u Srbiju za koji dan stiže i Moderna vakcina. I prije nego je srpski predsjednik napustio Sarajevski aerodrom, vakcine su krenule put Mostara na skladištenje. Tamo će sačekati uobičajeni proces odobrenja za upotrebu već započet u Agenciji za lijekove BiH. A predsjednik Srbije svojim domaćinima inicirao je, a oni obje ručke prihvatili, veliki zajednički samit u Beogradu s ciljem unapređenja ekonomske saradnje i izgradnje međusobnog povjerenja. Da ne živimo za to da opanjkavamo i olajavamo jedni druge pred evropskim ili svetskim zvaničnicima. Da ne govorimo iza vrata i iza leđa jedni od drugima sve najgore, zato što smo jedni drugima najpotrebniji. Zato što živimo jedni sa drugima i živimo jedni pored drugih. I zato što nikog bližeg nemamo. Mi smo to prihvatili i formalizovat ćemo tu inicijativu kroz odluku predsjedništva. Smatramo da se na taj način treba doći do rješenja koje će poboljšati saradnju između Bosne i Hercegovine i Srbije. Samit je preliminarno najavljen za početak ljeta, osim ako se Džaferović i Komšić pod mentorstvom Izetbegovića opet ne predomisle.